Ukrajinski dron pogodio je naftnu rafineriju u gradu Ufal u Ruskoj Republici Baškortostan podnu Urala, planinskog masiva koji razdvaja Evropu i Aziju. Kijev Independent Radi Habirov, prvi čovjek te republike, objavio da su tri ukrajinska drona pala na području naftne rafinerije, pri čemu je jedan od njih pao na samo postrojenje. Dron je izazvao minimalnu štetu i nije bilo žrtava, naveo je Habirov. Ukrajinski sajt navodi da još ne može da potvrdi ove tvrdnje ruskog zvaničnika, pošto se vlasti u Kijevu nisu oglasile o ovom napadu. Navodi se da je ovaj incident te drugi slučaj od početka ruske invazije punog obima da su ukrajinski dronovi dejstvovali na postrojenja u Baškortostanu, koji se nalazi na oko 1500 km od granice s Ukrajinom. Podsjeća se da je 9. maja ove godine izvor iz službe bezbednosti Ukrajine kazao Kijev Independentu da je njihov dron dugog dometa napao naftnu rafineriju Gazprom Neftehima u gradu Salavat u istoj toj republici.